U srpskom mini fudbalu završena je domaća sezona. Novosadski Auto Galant osvojio je titulu. Sljedeći izazov za naš savez jeste učešće reprezentacije na Evropskom prvenstvu u Češkoj. Šampioni Srbije, igrači Auto Galanta, predstavljaće našu zemlju kao reprezentacija na prvenstvu Starog kontinenta u Brnu od 9. do 17. juna. Ekipa jako kvalitetna koja će nas predstavljati na Evropskom prvenstvu, da ne kažemo možda i najkvalitetnija do sada, imajući u vidu da smo dobili trećeg prvaka po redu, znači da se nije ponovio prvak iz prošlih godina. Jedino otežavajuća okolnost za njih će biti možda što je ovo prvi put takmičenje za njih, što nemaju to iskustvo, ali imajući u vidu ovo što su pokazali na ovom prvenstvu i njihovu veliku želju i s tim da su već počeli pripreme za Evropsko prvenstvo, nema sumnje će rezultat da neće izostati. Biće to treći nastup Srbije na evropskim prvenstvima u mini fudbalu. Naš cilj je da što više proširimo mini fudbal u Srbiji, da napravimo što veću bazu igrača iz koje ćemo kasnije moći da pošaljemo što bolji tim na Evropsko prvenstvo. Na prethodna dva šampionata Evrope na kojima je nastupila Srbija, u Hrvatskoj i Mađarskoj, i pored sjajne igre naše selekcije nisu imale previše sreće da se nađu u borbi za trofej. Ekipa Auto Galanta je vjerojatno tehnički najbolje pripremljena kao ekipa i verujemo da imaju veliku šansu da ostvare dobar rezultat na Evropskom prvenstvu. Već u septembru 4 ekipe iz Srbije uzeće učešće i na drugom turniru Lige šampiona u mini fudbalu, koji će se po svoj prilici održati u hrvatskom Umagu.